jedan bioskop. Bioskop. I Sa bogatim programom, kulturnom zabavom i tako dalje. Šta bi najčešće prikazivali u njemu? Pa eto, prikazivali bi vještine, kulturu, događaje, civila, društvene odnose, saradnju. Da li bilo sportski događaj? Pa bilo bi kulturne zabave. Da mi recite, ja mislim da vi najradije otvorili fabriku duhana. Pa najvjerovatnije da bi to bilo sa dvije programske strukturne proizvodnje, jeste. Ako bi bilo duhan, onda bi bio neki program proizvodnje cvijeća, znate. Tako da bi bila fabrika dvostruka sa dva programska rješenja, razvoja i tako da. Izvinite što vas prekidam, pošto vi volite puno kafu piti, znaš. Da mi recite, da li bi tu našao onakav odjeljak za proizvodnju kafe? Ba da pače da bi bilo. Dom kafe. Dom kafe i dom šećera, isto tako mi bi razradili programsku strukturu. Dom kafe i dom šećera. Tako dalje. Puno vam zahvaljujem. Mnogo hvala. Hvala vama i društvo nam opet. Da pače.